će mrtvi čuti glas Sina Božijega i čuši ga oživeće. Jer kao što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi, da mu vlasti da sudi, jer je Sin čovečiji. Ne čudite se ovome, jer dolazi čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božijega. I izići će oni koji su činili dobro u vaskrsenje života, a oni koji su činili zlo u vaskrsenje suda. Ja ne mogu ništa činiti sam od sebe, kako ću im onako sudi, i sud je moj pravedan.